السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazur kaže, danas ću da govorim o ashabima i nastavljam ovu temu o kojoj već govorim duže vremena. To jeste o ashabima koji su učestvovali u bitci na Bedru. Prvi je Katada bin Numan Ensarija. Pripadao je Hazrađ plemenu koje je ensarijsko pleme, ogranak plemena Benu Zafer. Numan bin Zaid je bio njegov otac. Onesa binti Kejs se zvala njegova majka. Njegova titula je bila Abu Amar i Abu Abdullah, sva tri ova. Hazreti Sejd Kudri je bio polubrat njegov. On je učestvovao sa 70 ashaba na prvom bejt i Akba. Alama ibn Isak prenosi da on nije bio sa ensarijama prisutan tad. Hazreti Katada je bio postavljeni strijelac časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i on je učestvovao u bitci na Bedru, Uhudu, Hendeku i svim ostalim bitkama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Na dan Uhuda strijela ga je pogodila u njegovo oko. Znači njegovo oko ispalo i on je poslije došao kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Rekao je: o Allahov poslaniče, ova strijela mi je izbila moje oko. On je rekao: ja mnogo volim svoju suprugu i bojim se ako me ona vidi ovakvog da će onda se njoj da će ona da promijeni mišljenje i da joj se neće više sviđati. On kaže da je tada časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzeo njegovo oko i vratio ga unutra i kaže da se poslije njegov i vid vratio i da je i u starim godinama to oko imalo bolji vid od ovoga koje nije bilo ranjeno. U drugom hadisu se prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem stavio svoje pljuvačke na to oko i vratio ga unutra i da je to oko ozdravilo. Hazreti Katada prenosi da mu je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao strijelu i on kaže on bi bacao strijele sve dok ovaj luk od strijele se ne bi slomio. I on kaže ja bi ostao tu kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Inače za ovaj primjer se Hazreti Talha spominje, ali u ovom hadisu se spominje ovaj ashab. On kaže kada bi god
strijela letila prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ja bi postavljao svoje tijelo ispred te strijele. On kaže, želio sam da postanem štit za blagoslovljeno tijelo časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tada mi je nestalo strijela i tada je ova strijela pogodila moje oko. Rezultat ovoga je bilo da mu je oko izašlo iz lobanje. On kaže, kada se borba smirila, uzeo sam to oko i došao sam kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On kaže, kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio, on je počeo da plače. Rekao je, o Allahu, tada je stavio svoje lice da bi zaštitio lice Božijeg poslanika. I onda je rekao, o Allahu, molim te učini ovo oko da bude ljepše i da bolje vidi od drugog. On kaže, poslije moje oko imalo bolji vid od drugog oka. Hazur kaže, gdje god hadis stoji koji prenosi Hazreti Katada, on nigdje ne govori da je on rekao časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da se on boji da se neće više sviđati svojoj supruzi. Hazur kaže, mislim da su ovo historičari dodali ovoj priči da bi izgledala više kao atraktivnija priča, ali Hazreti Katada to nikada nije rekao. Šta je on rekao jeste da je časni poslanik vratio to oko unutra u njegovu glavu i da se to oko oporavilo i da je imao bolji vid na tome oku. Poslije ovoga Hazreti Katada je bio poznat kao Zulein. Hazreti Katada je učestvovao u bitci kod Rova, Endeku i svim ostalim bitkama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je nosio zastavu plemena Benu Zafer kada su osvajali Meku. Preminuo je u 23. godini poslije hidžre, imao je 65 godina. Njega su sahranili u Medini i njegov polubrat Abu Said Kudri i Hazreti Muslima i Hazreti Haris bin Kazima su ušli u njegov mezar kada su ga spustali. U drugom hadisu se prenosi da je Hazreti Omer radijallahu anhu također ušao u njegov mezar da ga spuste. On je imao unuka koji se zvao Asim bin Umar. On je bio ekspert u genealogiji ili rodstvu raznih plemena i porodica. Bio ekspert u tome. Alama ibn Isak je dao dosta hadisa na ovaj način. On prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao neki poseban luk koji je napravljen od posebnog drveta i na Uhudu on ga je slomio Hazreti Katada zato što je ispalio na njega puno strijela. Hazreti Katada bin Raman prenosi da je bila jedna ensarijska porodica koja se zvala Benu Uberek. Bila su trojica braće, Bišir, Bušir i Mubešir. Bešir je bio munafik. On bi recitovao stihove i kroz njih bi se rugao ashabima časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Iako on je bio musliman, ali njegova djela su govorila suprotno. I kada bi ashabi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem čuli ove stihove, on bi onda se kleo Bogom da su to stihovi koji govore neki drugi ljudi. Ashabi su govorili da
Ove stihove je rekao Ibni Umerek, sin od Umereka. Ovi ljudi u njima se nije vidjela razlika kakvi su bili prije Islama i kad su prihvatili Islam, ovakvi ljudi kao što je on. U Medini tad ljudi su jeli najviše hurme, ali nekada iz Sirije bi dolazilo bijelo brašno, to koje je bilo puno prerađeno i samo bogati ljudi bi mogli da sebi priušte da kupe to brašno, dok su ostali jeli hurme ili ovo brašno koje nije bilo puno prerađeno. Kaže, jednom je trgovac iz Sirije došao i moj amidža Rafa bin Uzair je kupio jednu vreću tog brašna. On kaže, on je to ostavio brašno na neko mjesto i također je strijelu i luk ostavio. I neki su lopovi došli i ukrali su to i on kaže, moj amidža je došao kod mene izutra. I on kaže, on je meni rekao, moj bratiću, nešto se loše desilo meni sinoć. On kaže, istraživali smo i raspitivali se ko je to uradio. Znači, ukradeno mu je brašno i oružje. I kaže da su neki ljudi vidjeli Benu Uberek u toj blizini. On kaže da su vidjeli tu osobu da je pravio neku hranu i mislili su da je to od ovoga što je ukrao od njega. Kada smo se raspitivali u tom naselju, Benu Uberek je rekao, kunem se Bogom, ja mislim da je tvoj lopov, on je rekao nečije drugo ime, on je rekao Benu Labid, kada ljudi su rekli da je ovo ispravni musliman, čovjek pun časti i taj čovjek isto kad je čuo da ga optužuju, on je došao s mačem i upitao ga, da li sam ja lopov? On kaže, kunem se Bogom, ovaj mač će da ostane spreman dok ne nađemo pravog lopova. Ljudi su mu rekli, skloni svoj mač, mi znamo da si ti iskreni musliman i da ti nisi lopov. Onda su oni nastavili da istražuju u tom naselju. On kaže, mi smo tada nastavili da tražimo, ali smo shvatili da je to bio Benu Uberek i moj amidža je rekao, ovo Hazreti Katada prenosi, da ja trebam da odem kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Katada kaže, kad mi je to rekao, ja sam otišao kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao, neko iz naše porodice nam je učinio štetu. Otišao je u kuću mog amidže i ukrao mu je nešto. Mi želimo da se naše oružje vrati, a što se tiče brašna ne mora ga vraćati. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tad rekao, poslije dogovora ja ću da dam svoj odgovor u vezi ovoga. Kad je Benu Uberek čuo ovo, on je otišao kod svog naroda i oni su tako diskutovali i onda su još neki su ljudi tu i došli i otišli su i oni kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekli, o Allahov poslaniče, Katada bin Numan i njegov amidža, oni optužuju ljude iz svoje porodice kao bez ikakvih dokaza. Hazret Katada onda je otišao opet kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i poslanik mu je rekao da ti si optužio ljude koji da su ukrali, a kao oni se smatraju dobrim muslimanima. I ti nemaš nikakvih dokaza protiv njih. Hazret Katada je bio pobožna osoba i on kaže, ja sam onda se vratio od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On kaže, ja sam želio da nisam ništa rekao časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem poslije što je njemu
poslanik rekao. Osjećao sam se da sam povrijedio časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On kaže i da sam izgubio cijelo svoje bogatstvo, nisam trebao ništa reći da bi ja učinio na bilo koji način da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem osjeća povrijeđeni. Onda on kaže, moj amidža je došao kod mene i pitao me je, bratiću moj, da li si išta uradio u vezi toga? On kaže, ja sam rekao svom amidži šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio i tada je moj amidža rekao, Allah je naš pomoćnik. Poslije ovoga, kratko poslije ovoga, ovi ajeti su bili objavljeni. Inna enzalna ilejkel kitabe bil haki litahkume bejne nasi bima eraka Allahu wa la takun lil hainine hasima. Mi smo tebi sigurno objavili knjigu sa istinom, da možeš suditi među ljudima po onom čemu te je Allah podučio. A ti se ne zauzimaj za one koji iznevjere povjerenje. U ovom ajetu hainin se tumači kao Benu Uberek, onda nastavlja vestagfirullah i traži oprost od Allaha. Inna Allahe kane gafurur rahima. Sigurno Allah najviše prašta i milostiv je. Onda Allah kaže, vela tuđadil anil ledhine jahtanune enfusahum. Inna Allahe la yuhibbu men kane hawanan athima. Yastahfune minan nasi wala yastahfune minallahi wa huwa ma'ahum iz yubayyituna ma la yarda minal qawli wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Ha antum ha'ulai jadaltum anhum fil hayati dunya faman yajadilullaha anhum yawmal qiyamati am man yakunu alayhim wakila wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurur rahima. Prijevod ovih ajeta: i ne zauzimaj se za one koji su izdajnici svoje duše, sigurno Allah ne voli onog ko je strogi izdajnik, griješnik. Oni se kriju od ljudi, ali se ne mogu sakriti od Allaha i on je s njima kad noću govore o stvarima koje on ne voli, a Allah opkoljava ono što oni rade. Vidi, vi ste oni koji su se zauzimali za njih u ovom životu, a ko će se zauzeti za njih kod Allaha na sudnjem danu, ili ko će biti zastupnik njihov, ako god učini zlo ili nasilje svojoj duši i onda traži oprost od Allaha, naći će da Allah najviše prašta i milostiv je. Onda Allah kaže: veme jaksib isman fe innema jaksibuhu ala nefsih wa kana Allahu aliman hakima wa man yaksib khati'atan aw ithma thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala wa ithman mubina. Što znači, ako god zarađuje grijehe
Zarađuje ga samo protiv sebe, a Allah ima trajno znanje i mudar je. Ako god napravi grešku ili grijeh, pa onda zato lažno optuži nevinu osobu, zaista nosi teret za klevetu i očiti grijeh. On kaže, ovo je ukazivalo na Benu Uberek koji je optužio Benu Labib da je on bio taj koji je ukrao. Onda Allah kaže, فَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ وَرَحْمَتُهُ لَهَمَّتْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ أَنْ يُضِلُّوكَ وَمَا يُضِلُّونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَضُرُّونَكَ مِنْ شَيْءٍ وَأَنزَلَ اللَّهُ عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمُ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا لَا خَيْرَ فِي كَثِيرٍ مِّن نَجْوَاهُمْ إِلَّا مَنْ أَمَرَ بِصَدَقَةٍ أَوْ مَعْرُوفٍ أَوْ إِصْلَاحٍ بَيْنَ النَّاسِ وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ فَسَوْفَ نُؤْتِهِ أَجْرًا عَظِيمًا. Što znači, a da nije bilo Allahove dobrote prema tebi i njegove milosti, grupa njih su htjeli da te zavedu. Zapravo oni ne zavode nikog osim sebe i oni tebi uopće ne mogu naškoditi. Allah je tebi objavio knjigu i mudrost i učinio te onom i učio te onom što ti nisi znao, a velika je Allahova blagodat prema tebi. Nema nikakva dobra u mnogim njihovim tajnim savjetovanjima, osim ako savjetuju davanje sadake ili činjenje dobrih dijela ili pravljenje mira među ljudima. Ako god to čini, tražeći Allahovo zadovoljstvo, mi ćemo mu uskoro dati nagradu veliku. Postoje mnogi ajeti iz časnog Kur'ana, ali samo ako pogledamo i razmotrimo ove ajete, oni govore protiv njih. Uzvišeni Allah je objavio ovo časno poslaniku sallallahu alejhi ve sellem kao njegov blagodat prema poslaniku i posle je ovaj Benu Uberek kada je čuo ove ajete shvatio da govore o njemu i njegovom narodu. On je onda priznao svoju krivicu i vratio je to što je ukrao i onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovo vratio Rafa koji je bio, to su bile njegove stvari. Hazreti Katada govori da je njegov amidža bio stariji čovjek i prije nego što je primio islam u džahilijetu njegov vid je bio dosta oštećen. Hazreti Katada kaže kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu dao ovo oružje šta je bilo ukradeno, on kaže prije sam smatrao da moj amidža, da njegov islam nije bio toliko jak, ali kaže ja kad sam donio to on je rekao moj bratiću ti dani ovo kao u sadaku u dobre svrhe, to oružje, da on to ne želi. I on kaže tada sam shvatio da je njegova vjera vrlo jaka. Kad su ovi ajeti bili objavljeni, jedan od braće koje sam već spomenuo iz te porodice, on je i dalje ostao među mušricima i poslije je ajet bio objavljen. وَمَن يَشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. Prijevod: ako god se suprotstavi poslaniku nakon što mu je uputa postala jasna i slijedi drugačiji put nego što je put vjernika, mi ćemo ga okrenuti istom pravcu gdje je on krenuo i uvešćemo ga u džehennem, a zlo je to odredište. Inna Allahe la yaghfiru
أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. Sigurno Allah neće oprostiti da išta drugo njemu smatrate ravnim, ali će oprostiti ono pored toga kome on hoće. Ako god smatra bilo šta drugo ravnim Allahu, sigurno je daleko zalutao. Kad je jedan od ovih braće, licemjer, otišao kod Salafa i on je napustio islam, Hasan bin Sabit je napisao u svojoj poeziji u vezi ovoga. Sulafa kad je čuo ovu poeziju, on je istjerao ovoga napolje. Hazret Sejd Kudri prenosi da je proveo cijelu noć učeći suru Ihlas. Kul huvallahu ahad, Allah. Kad je ovo rečeno časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, on je rekao: kunem se onim u čijem rukama je moj život, da sura Ihlas je 1/3 časnog Kur'ana. To jeste, Božje jedinstvo je esencija časnog Kur'ana, a sura Ihlas govori o Allahovom jedinstvu. Abu Salama prenosi da Ebu Hureyra je prenosio riječi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On kaže da im je rekao da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da u toku petka, u toku džume, i postoji trenutak da ako musliman u tom trenutku zamoli se za nešto dobro uzvišenom Allahu, da će mu uzvišeni Allah to i da podari. Onda je Hazreti Ebu Hureyra pokazao svojom rukom da, što je govorilo da je to mali trenutak. On kaže da je tad Ebu Hureyra preminuo i on kaže da je mislio otići kod Ebu Kudrija i da mu objasni u vezi ovoga trenutka, koliki je taj trenutak u toku džume. I on kaže, ja sam onda otišao kod njega, on je nešto pravio tad. On kaže, ja sam ga pitao u vezi tih stvari koje je on redao, šta je ovo? On je rekao, ovo su blagoslovi od uzvišenog Allaha. On kaže, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih je volio. To su bili kao neki štapovi. On kaže da bi poslanik uzeo štap u ruku i hodao bi sa njim. On kaže, mi bi redali i odnijeli bi časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. On kaže, jednom časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je vidio ispred sebe da je neko pljunuo i on kaže, on bi tim štapom to očistio i onda se okrenuo i rekao ashabima da nemojte da pljujete ispred sebe, jer kad klanjamo mi smatramo da uzvišen je Allah ispred nas. Hazur kaže, mislim da nije bio ovo naređenje u časnom Kur'anu, zato ovdje je spomenuto u hadisu. Ovaj hadis je iz Buharija. Oni tu gdje su klanjali bilo je zemlja i bilo je, znači, oni su tu klanjali i to je bilo naređenje gdje mogu da pljunu, da ne bi klanjali na tome. Poslije je naređenje došlo u vezi kako da se oblačimo i spremamo za namaz, da treba da se nos očisti, da odjeća bude čista i čitavi propisi su poslije objavljeni. Sada mi imamo tepihe u džamijama i naravno stvar da nećemo pljuvati po džamiji, da sada imaju i maramice da se obriše nos i sve to, ali ovo je bilo u to vrijeme kada je to bilo samo, znači, zemlja, nije bilo ništa prostrto i njima je dato odobrenje da mogu na nekim mjestima ako trebaju da pljunu, da pljunu, ali poslije časni poslanik je dao instrukcije, naređenja i za ovo. Znači, ako morate da čistite svoj nos,
trebate da to radite sa nekim platnom krpom ili ako nemate to, onda da izađete iz džamije i to se radi napolju. Ovaj prenosioc govori da je tada padala puno kiša te iste noći. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pogledao u Katada bin Numan. Upitao ga je: Katada, šta ti radiš ovdje u ovo doba? On kaže: o Allahov poslaniče, radi grmljavine čuo sam da mnogi ljudi neće doći na namaz u džematu, ali ja sam došao prvi. Časni poslanik mu je rekao: kad završiš namaz, ostani iza. Dok ja ne prođem pored tebe, rekao mu je da ostane u džami. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem završio namaz, on je došao do njega i dao mu je neki štap koji je svijetlio, mogao je da vidi od njega, i rekao je: kada dođeš u svoju kuću, ako vidiš sjenu bilo koga, udari ga tim štapom, to će da bude šeitan. On kaže: to se i desilo i on je to uradio, i Ebu Sejd govori: radi toga mi smo volili ove štapove. On kaže: časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi nam davao ove štapove i mi bi ih pravili, i kad bi ih dobili kao poklon od njega, bilo bi to nešto posebno za njih i zbog toga vole ove štapove. Onda je Ebu Selma rekao da je njima Hazreti Ebu Hureyra rekao u vezi toga vremena koje dođe u toku džume. Znači on je, kad ga je vidio da ovo poslaže i sve to, on je dalje se vratio svom pitanju. On je došao da upita to pitanje u vezi petka i tog trenutka kada Allah dželešanuhu uslišava molitve na petak. Znači Ebu Hureyra radijallahu anhu je prenio da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: u petak dođe taj trenutak u toku džume da uzvišeni Allah usliša dove koje su dobre. I on je pitao ovog čovjeka da mu objasni u vezi tog vremena. On mu je odgovorio: da, ja sam upitao časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u vezi ovoga i on mi je rekao, on kaže, prvo mi je rekao u vezi ovoga, ali ja sam zaboravio u vezi toga. Ebu Selma kaže: ja sam otišao otale i otišao sam kod Hazreti Abdullaha bin Selam. U vezi ovoga postoje nekoliko raznih hadisa i 3 tačke iz ovoga možemo da izvadimo iz ovih hadisa u vezi ovoga. Prvo je da ovo se dešava svakog petka. Drugo, da je u kasnijem trenutku, u kasnijem dijelu dana prema različitim hadisima. A treće, da je ovo poslije ikindije. Sada ću da spomenem ove hadise ovdje. Hazreti Ebu Hureyra prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo petak, da postoji vrijeme u toku petka. I ako musliman nađe taj trenutak i ako on stoji u svom namazu i što god upita u tom trenutku Allaha, njegova molitva će da se primi. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pokazao svojim rukama da je to vrlo kratko vrijeme. Onda u Sahih Muslimu hadis koji prenosi Abu Kurda bin Musa Ašari, da je Hazreti Abdullah bin Umar mu rekao: da li si ti upitao svog oca šta je časni poslanik rekao u vezi tog vremena u toku petka? On je rekao: da, jesam. Čuo sam da je poslanik rekao da je od vremena, to postaje od vremena kada imam sjedne da klanja svoje molitve. Onda postoji još jedan hadis gdje Hazreti Abdullah bin Selam prenosi: jednom kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio prisutan, u Božjoj knjigi mi nalazimo neko vrijeme da kada se osoba moli uzvišenom Allahu i ne nađe to vrijeme kada se molitve primaju, da Allah i dalje primi molitve tih vjernika. Hazret Abdullah govori da je i tada časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem pokazao na mene i pokazao mi rukama da je to malo vrijeme.
I ja sam mu rekao da. Onda sam ga upitao koje je to vrijeme. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao to je kasni dio dana kada počinje da mrak pada. Ja sam ga upitao zar to nije u toku namaza? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da, zašto ne? Kada iskreni vjernik posle svog namaza sjedne i dalje nastavi da se moli, radi zikr, kad to osoba nastavi, znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da u petak postoji trenutak, to neko kratko vrijeme, ako bilo koji musliman sjedne i traži od Allaha nešto dobro, Allah će zasigurno mu odgovoriti tu molitvu. To je vrijeme poslije ikindije. Ovdje se spominje petak, ali ovaj hadis govori da je poslije ikindije namaza. Drugi hadis govori kad je Abu Selma pitao u vezi ovog vremena, da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao to vrijeme je kasnije vrijeme u toku dana. U vezi ovoga Hazreti Muslim Maud je objasnio da petak i Ramazan imaju sličnost, da je petak dan kada se molitve primaju, a također i mjesec Ramazan. U vezi petka poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ako musliman dođe i prije imama i sjedi i počne da radi zikr, da spominje Allaha i onda poslije kad imam dođe presluša hudbu i onda on klanja džumu, on dobija specijalne blagoslove od uzvišenog Allaha. Onda postoji jedno vrijeme u toku petka gdje što god dobro ta osoba zamoli Allaha, Allah će to da usliša. Hazreti Ebu Hureyra radijallahu anhu prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo dan petak i džumu, da musliman kada stoji u molitvi, da postoji sat, tako kad musliman stoji u molitvi i zamoli gospodara za nešto da će mu Allah to ispuniti. I on je također pokazao svojom rukom da je to kratko vrijeme. Hazur kaže, ja sam ovo već spomenuo. Hazret Muslim Maud kaže da ovo moramo da rastumačimo da jedino molitve koje su dobre, da će Allah njih da odgovori, a neke loše stvari ako mi molimo, to naravno stvar da se neće da ispuni. One molitve koje idu sa sunnetom, te će biti odgovorene. Također one koje idu prema Božijem zakonu. Kako god, iako je ovo ogromna blagoslov, ovo nešto nije jednostavno i lako postići. Petak džuma počinje od drugog ezana. Iako je ta hudba, na primjer, kratka, onda vidimo da je to vrlo kratko vrijeme. Ako je hudba malo duža, onda možemo reći da je to otprilike 1 ili 1,5 sat. U ovome 1 satu ili 1,5 sata, ako osoba zamoli Allaha za nešto dobro, onda to će biti odgovoreno i uslišano od Allaha. Kako god osoba ne zna da li je to 1., 2., 3. ili bilo koja minuta u ovome periodu. I osoba koja će da dobije ove blagoslove jeste ta osoba koja u cijelom tom vremenu konstantno je fokusirana i moli se gospodaru. A ovo dobro znamo da je vrlo teško za ljude da ostanu cijelo vrijeme da se mole i da budu fokusirani na to. Hazreti Muslim Maud kaže neki ljudi ne mogu ni 5 minuta da imaju pažnju na nešto ili fokus njihov. On kaže, na primjer, ja sam sad došao da klanjam. On kaže, evo i prije džuma namaza ja sam gledao neke ljude dok su klanjali sunnet i njihove oči su svugud šarale ili su gledali ispred ili poprijeko ili iznad sebe. Sunnet znači 2-3 minute klanjamo. Hazret Muslim Maud kaže, ako ljudi ne mogu da obrate pažnju u ovih nekoliko minuta, kako onda 90 minuta ili sat koliko traje džuma da oni ostanu i upute pažnju da
se sjećaju na Allaha i dove. I kao što vidite, ovo nije nešto lako. Hazur kaže, kao što vidimo, ovo traži od nas veliku pažnju i koncentraciju. Ovo nije nešto što je baš toliko lako. Znači što mi trebamo jeste da imamo veliku koncentraciju i da nastavimo i budemo istrajni u našim molitvama i dovama, zato što ne znamo kad je ta minuta vremena koju Allah daje da odgovara naše molitve. Kao što je Hazreti Muslim odrekao, ovo nije nešto što je baš i lako da se uradi. Da bi dobili blagoslove, pune blagoslove džume, to od nas traži trud od nas i koncentraciju. Hazur kaže sljedeći ashab kojeg ću da spomenem je Abdullah bin Mazun. On je bio iz Kurejš plemena ogranka Benu Džuma. Majka mu se zvala Sutejla. Hazreti Usman bin Mazun, Hazreti Gama bin Mazun i Saib bin Mazun su bili njegova braća. Hazreti Abdullah bin Umar, oni su bili rođaci zato što sestra od Hazreti Umara je bila Hazreti Zeynep koja je bila udata za njega. Yazid bin Ruman prenosi da je Hazreti Abdullah bin Mazun i Hazreti Hudama bin Mazun da su oni prihvatili islam prije nego što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao u Dar el Arkam. Hazreti Abdullah bin Mazun i njegova trojica braće su se odselili u Abesiniju i u toku tog vremena kada su glasine se proširile da su Mekanlije primili islam, oni su se vratili u Meku. Hazur kaže, ja sam već govorio o ovome kada sam govorio o drugim ashabima u vezi migracije u Abesiniju. Kada je progon muslimana stigao do velikog stepena, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao muslimanima da se sele prema Abesiniji i da je tamo vladar u Abesiniji vrlo pravedna osoba i da neće biti okrutan prema njima jer ne postoji okrutnost u njegovoj vladavini. U toku tog vremena u Abesiniji je vladao kršćanska vlada. Vladar se zvao Nigos. U svakom slučaju u 5. godini kada je poslanik objavio svoje poslanstvo, 11 muškaraca i 10 žena su se preselili u Abesiniju. Kada su oni krenuli, uzvišeni Allah je dao i stigli do mjesta Šuejva, Allah Đelešanu im je dao blagoslove da je tada neki brod samo što nije trebao da krene i oni su se ukrcali na taj brod i otišli su u miru u Abesiniju. Kada su stigli u Abesiniju, oni su imali vrlo miran život. Muslimani su normalno živjeli tu i spasili su se progona kojim su im Kurejšije zadavali u Mekke. Ali, kao što su neki historičari to već spomenuli, Hazur kaže, ja sam to već dosta puta spominjao, poslije ovih lažnih glasina oni su se vratili u Meku. Oni nisu dugo živjeli u Abesiniji kad su dobili te glasine da su se Kurejšije prešli na islam i da je mir u Mekki, da se mogu da vrate. Rezultat ovoga je bio da nisu razmišljali, odmah su se vratili i oni kada su stigli blizu Mekke, shvatili su da je to samo bio lažne glasine. Ovo je samo bilo da ih namame da se vrate iz Abesinije. Neki su se vratili u Abesiniju dok su neki u Mekki tražili zaštitu od nekih ljudi, ali ni ta zaštita nije ostala dugo vremena jer se progon Kurejšija povećao i nastavio. I muslimani nisu imali mira u Mekki. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem opet naredio da oni trebaju da se odsele. I onda su muslimani počeli da se pripremaju i prvom prilikom su se iseljavali iz Mekke. Oni su otišli u Abesiniju, ovaj put je bilo 18 žena, a ostalo su bili muškarci. Otprilike oko 100 njih je odselilo. I ovo je bila druga migracija u Abesiniju. Što se tiče Abdullaha bin Mazuma, on je bio u toj drugoj grupi. On je bio i u drugoj grupi, znači 2 puta se vraća u Abesiniju.
ili je poslije otišao u Medinu. Sahil bin Ubejd Ansarija, kada je Abdullah otišao u Medinu, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo sa ovim ashabom. Prema jednom hadisu Hazreti Abdullah bin Mazun da je Hazreti Udba bin Amir bio njegov brat koji je uspostavljeno bratstvo između njega od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u Medini. Hazreti Abdullah bin Mazun zajedno sa svojom trojicom braće Hazreti Usman bin Mazun, Hazreti Kutama bin Mazum i Hazreti Said bin Mazum su učestvovali u bitci na Bedru uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Abdullah bin Mazun osim Bedra učestvovao je na Uhudu, Hendeku, bitka kod Rova i svim ostalim bitkama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je preminuo u 30. godini poslije hidže u vrijeme hilafeta Hazreti Osmana radijallahu anhu. Da uzvišeni Allah uzdigne status ovih ashaba i da ovo nastavi zauvijek. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.